Organizovana proizvodnja krastavca kornišona u Banovićima zastupljena je od 2003. godine i interes za ovom djelatnošću iz godine u godinu raste. Tome svakako doprinose i aktivnosti nadležnih općini koji kroz radne sastanke edukuju zainteresovane proizvođače. Prosjek naše opštine je da svake godine imamo negdje od 20 do 40 korisnika domaćinstva koji ulazi u organizovanu proizvodnju krastavaca kornišona. Ove godine očekujemo jedan od najvećih odziva kada su pitanju ta vrsta proizvodnje s obzirom na projekte i na aktivnost koje smo vodili od januara mjeseca, zaključno sa današnjim mjesecom. Zainteresovanim proizvođačima krastavca kornišona firma Kornišon Bosnija Kalesija i u ovoj godini obezbijedit će potreban repromaterijal, ali i druge pogodnosti. Da oni koji žele da rade ovaj posao, znači oni samo treba da imaju želju da to rade, zemljište, moraju imati dostupnu vodu, a sve ostalo mi praktično obezbjeđujemo. Ovog puta je to, smo još u programu IFAD-a, tako da svi oni koji su uključili ovaj posao imaju podršku od 40% na paket koji mi dajemo, a koji košta oko 1400 maraka, znači da oni odmah potpisuju ugovora su već 560 maraka imaju popust na paket koji će koristiti. Iz preduzeća najavljuju u ovoj godini i novinu proizvodnju krastavca kornišona u zatvorenom prostoru. Tako da ćemo imati mogućnost da isto tako svi oni koji budu zainteresirani prave plastenike površine, znači oko 320 kvadrata, 8 puta 40 i koji košta oko 4000 i tu će imati podršku od 40% od IFAD-a, tako da oni koji se odluče i taj dio da rade. Određeni broj lica u Banovićima već je potpisao ugovore i planira se baviti proizvodnjom krastavca kornišona u ovoj godini. Trenutna cijena ovog proizvoda je marku 40 za prvu klasu i za drugu 0,70 konvertibilnih maraka.